Udruženje građana za bolji Vršac organizuje tribinu na temu Neka se čuje i glas poljoprivrednika. Utorak, 28. februara 2012. godine u Velikoj sali hotela Srbija sa početkom 18 časova. Osim vršačkih poljoprivrednika i poljoprivrednika iz asocijacije proizvođača mleka Banata, na tribini će učestvovati i predstavnici pokreta radnika i seljaka, u čijem je sastavu Unija malinara Srbije, Asocijacija poljoprivrednika i Svinjari Srema i Mačve.